Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u novo izdanje emisije Hronika Sana. Promocija knjige Sigurnosne pretpostavke Bosne i Hercegovine, čiji autor je nekadašnji ministar odbrane Bosne i Hercegovine dr. Selmo Cikotić, održana je u općinskoj vijećnici u Sanskom mostu pred velikim brojem posjetilaca i predstavnika društveno-političkog života Unsko-sanskog kantona i općine. O knjizi su govorili promotori, dekan Pravnog fakulteta u Bihaću, dr. Nevzet Veladžić, glavni sanski imam profesor Husein Efendija Kovačević i načelnik općine Sanski most dr. Mustafa Avdagić, kao i sam autor. Istaknuto je kako ova knjiga predstavlja nešto novo kada je u pitanju domaća publicistika, te da se u njoj s raznih aspekata promatra sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini i njene perspektive. Mislim da se radi o jednom naučnom dijelu koji na jedan sistematičan način analizira sigurnost u Bosni i Hercegovini, odnosno sigurnosne pretpostavke Bosne i Hercegovine. Da kako, da mi ne možemo Bosnu i Hercegovinu izolirati kao jedan zaseban entitet ili društvo izvan evropskog ili globalnog, autor Selmo Cikotić govori dakle o svim sigurnosnim rizicima, onim unutarnjim i vanjskim, ali posebice naglašava one vanjske i globalne i u kontekstu toga daje određena rješenja i određene analize koje mogu pomoći kako stručnoj javnosti, tako i sigurnosnim agencijama. Glavni sanski imam Husein Efendija Kovačević naglasio je istorijsku dimenziju knjige, budući da je autor u njoj kroz kratki pregled povijesnih dešavanja identifikovao korijene sigurnosnih problema s kojima se Bosna i Hercegovina suočava. Ti problemi su povezani sa stalnim aspiracijama naših susjeda da prisvoje dijelove Bosne i Hercegovine i to uvijek treba imati na umu, istakao je profesor Kovačević. Općinski načelnik dr. Mustafa Avdagić preporučio je knjigu kao obavezno štivo za sve političare u Bosni i Hercegovini. Iz ovog dijela se može puno toga naučiti. Ono promatra razne aspekte političke situacije u Bosni i Hercegovini, njen istorijski kontinuitet, sadašnje političko ustrojstvo, a razmatra iskušenja koja može donijeti period koji je pred nama. Smatram da knjigu trebaju pročitati svi koji žele da se ozbiljno bave politikom, bez obzira na nivo političke vlasti koju obnašaju, naglasio je dr. Avdagić. Autor je zahvalio prisutnima na velikom interesovanju za njegovo djelo, upozorivši na složenu situaciju u Bosni i Hercegovini i bez obzira na to što je prošlo dvije decenije nakon završetka rata. Prvo treba da da jednu jasnu predstavu o tome da mi imamo i dugu i svijetlu tradiciju na ovom prostoru. Kad kaže mi, mislim prije svega na državu Bosnu i Hercegovinu, koja ima tradiciju dugu više od jednog milenijuma, ali i na Bošnjake kao jedan od konstitutivnih naroda koji u najvećoj mjeri participiraju u ukupnom stanovništvu, ali i u naporima za sigurnost, državu, funkcije državnih institucija itd. Naravno, pritom mi uvažavamo doprinose i drugih naroda i mi mislimo da samo na osnovama jednakosti možemo graditi stabilnost, sigurnost i mir. Dalje, mislim da ova knjiga predočava neke trendove koji su danas prisutni u svijetu, pogotovo u sferi sigurnosti, a sigurnost je danas sastavni dio svega čime se bavite. Sigurnost dobije jedan potpuno nov koncept nakon prestanka hladnog rata, tako da mislim da ova knjiga o tim sigurnosnim prijetnjama, rizicima i izazovima govori na jedan način koji se razlikuje od konvencionalnih poimanja sigurnosti i odbrane koje smo imali u nekoj ranijoj literaturi i mislim da tretira subjektivitet koji država Bosne i Hercegovine i njene institucije sve više imaju kako na unutrašnjem planu, tako i u okviru različitih međunarodnih institucija, organizacija, arhitekture, procesa i događaja. I pored iskušenja današnjice, kao što je globalni terorizam koji se neminovno reflektira na unutrašnje političke prilike u Bosni i Hercegovini, dr. Cikotić je istakao kako je optimist i rekao da će godine koje dolaze donijeti poboljšanje ukupnog stanja u državi, pa i s aspekta njene sigurnosti.
Radovima u Hamzibegovoj ulici na dionici od raskrsnice kod Mašinskog mosta prema osnovnoj školi Mahala, ovih dana započela je završna faza izgradnje kanalizacionog sistema u naselju Mahala. Projektom vrijednosti 130.000 konvertibilnih maraka kojeg sufinansiraju općina Sanski most i Fond za zaštitu okoliša Federacije BiH, predviđen je nastavak izgradnje glavnog kolektora u dužini od 350 metara, čime će ovo naselje u potpunosti biti spojeno na gradsku kanalizaciju. Izvođač radova je građevinska firma HF Engineering iz Tuzle, a nadzor nad radovima vrši firma Industroprojekt iz Prijedora. Rok za izvođenje radova je 30 dana. Pomenutim radovima predviđeno je regulisanje i izgradnja sistema za odvod fekalnih i oborinskih voda, te će na taj način svim stambenim objektima na ovom području biti omogućeno spajanje na lokalni kanalizacioni sistem. Inače, u naselju Mahala već je u velikoj mjeri izgrađena kanalizacija, tako da pomenuti radovi predstavljaju nastavak započetih aktivnosti koje imaju za cilj ovo naselje u cijelosti uvezati sistemom kanalizacione mreže. Dobar dio životnog vijeka. Mojo Selman iz Gornje Sanice, varošice udaljene 20 km od ključa, posvetio je borbi za zaštitu i afirmaciju izvornih pasmina domaćih životinja Bosne i Hercegovine. Hvala Ozova, hojde! Ovaj prosvjetni radnik kaže kako su autohtone životinje ovih prostora pred izumiranjem, a krivicu adresira na državne institucije koje ne čine ništa kako bi se to spriječilo. Navodi kako skupa s nekolicinom entuzijasta iz različitih dijelova zemlje već godinama vodi borbu za zaštitu autohtonog bika i krave buše kojima prijeti izumiranje. Inače, on je član i osnivač nekolicine domaćih udruženja koje se bore za očuvanje i afirmaciju tradicionalnih domaćih pasmina, među kojima je klub ljubitelja bosanskog bika i krave buše, čije sjedište je upravo u Gornjoj Sanici. Na prostranom imanju, smještenom ispod planinskih visova Grmeč planine, Selman uzgaja autohtona goveda i na tom mjestu, kako kaže, provodi najviše slobodnog vremena. Bosanska buša, ja se nadam da će preživjeti ovo što treba da prežive, odnosno da bi opstala. Inače, institucije, državne institucije nimalo ne vode računa na ovu temu. Ima je na prostorima Bosne, moglo bi se selektirati, možda napraviti čak i ogledne farme, negdje vezane za veterinarske fakultete u Bosni i Hercegovini. Kod mene, moje krave su išle na institut u Minhen, vršena je provjera, tako da ja ovdje imam desetak rasni, mogu reći, krava bosanske buše. Evo ovak pred nama što je Lozova, što stoji, njeni genomi su negdje u mjeri 99,9% genoma na bosansku bušu, što znači to je maltene original. Posebna priča je, kako ističe, izdržljivi bosanski bik koji važi za nenadmašnog borca i bodača. U organizaciji pomenutog kluba svake godine se u blizini Gornje Sanice održava tradicionalna korida. To je događaj koji okuplja veliki broj uzgajivača bikova, ali i ljubitelja njihovih borbi. Na svome imanju uzgaja i autohtone domaće kokoške koje je, kako tvrdi, uspio nabaviti u Turskoj. Zbog nebrige i neselektivnog ukrštanja ova perad je, tvrdi, potpuno nestala s prostora naše zemlje. Kad su naši iz ovih prostora, bojeći se šta ja znam nekakve aneksije u ona doba, bježali, odnosno odlazili u Tursku. Sasvim su normalno nosili i bosansku kokoš. Karakterističan je po duljini pjevanja. U Turskoj ima razvijen sistem, da ga tako nazovem, takmičenje u duljini pjevanja pjevača koji dugo pjevaju. Bosanski pjevač može da pjeva od nekih 18-20 sekundi do pola minute. On se takmiči na tim takmičenjima koja su organizovana recimo širom Njemačke. Negdje oko 500 horozova bosanske pasmine između ostalog živi u Njemačkoj i šta se dešava? Dešava se da se takmiče tamo kao kućni ljubimci. Ja sam uspio to nekako da povratim jer sam vjerovao da ta kokoš postoji, da ima.
Posebno ljubav ovaj domaćin iz Gornje Sanice gaji prema psima tornjacima, koje uzgaja već dugi niz godina. Za razliku od nekih drugih autohtonih vrsta, zahvaljujući upornosti domaćih uzgajivača i entuzijasta, ovaj pas je u svjetskoj kinološkoj enciklopediji registrovan kao bosansko-hercegovački pastirski pas. Prvo je to pas naših naroda, naroda Bosne i Hercegovine, drugo pas je koji je najbolji presretač na prostoru vuka i medvjeda. Najbolji presretač. On na duljini, čak kažu i do 3 km, ovisi da li je imao onaj kontakte sa medvjedovim svukom, osjeti njega. I znate, on će gazdu čobana i tekako dobro da probudi. Mislim da je najkvalitetniji, podlačim, kvalitetniji od drugih ovčarsko-govedarski pas. To je jedno, prvo je umiljat, vidjeli ste, drugo nije ugrizljiv, on je samo dobar oblivač, on je samo dobro stjeran u čošak gdje ne može nikud više, onda će dobro da se brani, miran je i prema drugim psima, iako je tu neprikosnoven. Smatra kako se u njegovanju kulturnog identiteta Bosne i Hercegovine mora posvetiti posebna pažnja o očuvanju autohtonih životinskih pasmina koje daju pečat našem podneblju. Ističe kako je krajnje vrijeme da to prepoznaju domaće vlasti i nadležne institucije, te da se u narednom periodu, dok još nije kasno, kreira odgovarajuća politika u tom pravcu. Članovi judo kluba Sana i Sanskog mosta nastavili su nizati uspjehe na međunarodnoj sceni. Članovi judo kluba Sana sa serijom odličnih rezultata nastavili su proteklog vikenda u Zagrebu, gdje je održan 23. međunarodni judo turnir Kup Lika, na kojem je učešće uzelo 615 takmičara iz 70 klubova iz 8 zemalja, Srbije, Bosne i Hercegovine, Austrije, Mađarske, Slovenije, Italije, Češke i Hrvatske. Na ovom izuzetno jakom takmičenju sanski judisti osvojili su 7 medalja, jednu zlatnu, dvije srebrne i 4 bronzane. Zlatom medaljom se okitila Amina Kadirić sa 3 efikasne pobjede. Srebrne medalje osvojili su Namik Vukalić i Bin Laden Krupić, a bronzene medalje su osvojili Feđa Ramić, Meirem Krupić, Abdel Savanda i Hasan Seferegić. Trener judo kluba Sana, Muhamed Kolaković, nije krio oduševljenje još jednim velikim uspjehom svojih takmičara. On je rekao: "Ovo je odličan nastup sanskih judista ako se uzme u obzir da je konkurencija bila izuzetno jaka. Čestitam svojim takmičarima na hrabrosti i izdržljivosti", rekao je trener Kolaković. Za sanske judiste, recimo, i to nema odmora i oni nastavljaju sa redovnim i napornim treninzima, jer ih u decembru očekuju 2 izuzetno jaka takmičenja u Vitezu i Kaknju. Žrijebanje parova za Podgrmečov malo nogometni turnir za seniore, koje je trebalo biti obavljeno u proteklu subotu, prolongirano je za naredni četvrtak. Uplata za učešće na ovom velikom sportskom događaju je u toku, a kako saznajemo, već je prijavljeno 8 ekipa. Kotizacija po ekipi iznosi 150 maraka, a prijave se vrše u prostorijama nogometnog kluba Podgrmeč u ulici Muse Ćazima Ćatića do subote 28. decembra do 17. sati, kada će u gradskoj dvorani biti obavljeno ždrijebanje parova. Organizator je odlučio da, kao i prošle godine, nagradni fond bude 8.000 maraka. Tako nagrada za prvo mjesto iznosi 5.000, za drugo mjesto 2.000, dok će treće plasirana ekipa dobiti 1.000 maraka. Pored prvoplasiranih ekipa, nagradit će se i najbolji pojedinci turnira, odnosno najbolji igrač, strelac i golman turnira. Stoga se i ovaj put očekuje učešće velikog broja ekipa iz Sanske i susjednih općina Prijedore i Ključa, ali i drugih općina Unsko-Sanskog kantona. Kad je riječ o samom takmičenju, igraće se po grupama, a po 2 prvoplasirane ekipe iz svake grupe će se plasirati u naredni krug te u polufinale. Zatim slijedi utakmica za 3. mjesto i na kraju finalna utakmica.
Rukovodstvo Podgrmeča ističe da se zbog velikog interesa ljubitelja nogometa ponovo organizira ovaj malonogometni turnir. Cilj je, kako kažu u najstarijem sanskom sportskom kolektivu, da mladi igrači pokažu svoje nogometno znanje, a da oni stariji, kao nekada, svojim potezima izmame uzdahe publike. Također, veliki je broj onih koji nogomet igraju rekreativno, a ovo je šansa da i oni osjete prava takmičarska iskušenja. U Podgrmeču se nadaju i velikom odzivu publike. Cijena dnevne ulaznice tokom prvog kruga takmičenja bit će 2 marke, dok će ulaznica za polufinale i finale koštati 3 marke. Sve dodatne informacije vezane za predstojeći turnir mogu se dobiti putem telefona na brojeve 037 686 020 i 061 445 667. Pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika sana. Hvala za pažnju i do gledanja.